U sredu, 26. jula, sa početkom od 20 časova, u prostorijama mesne zajednice je obavljeno izvlačenje parova za ovogodišnji turnir tradicionalni u malom futbolu Tenas Koraljić 2017. godine. I ove godine, pre svega, imamo takmičenje u seniorskoj konkurenciji, koji će činiti 14 ekipa podeljenih u tri grupe. Članovi grupa su sledeći: grupa A, ADS Stolarija, Kafe Vavilon iz Bele Palanke, Happy Stars iz Dimitrovgrada, ekipa My Place i pekara Jerma. Članovi grupe B, Kalča iz Niša, Pirotska mlekara Adelfi Berilovac, poslastičara Rafaelo, Hotel Dijana i Termo Nikolić. Članovi grupe C su Stobarište građevinskog materijala Stojanović, prošlogodišnji pobednik, Kafana kod Miloša, Elit klub Babušnica, Mancovi drugari, frizerski salon Jarni. Ujedno je došlo i do određivanja satnice za večerašnji program prve večeri, prve takmičarske večeri, a satnica je sledeća. U 20 časova počinje praktično turnir prijavom juniorskih ekipa, a potom u 20 časova i 30 minuta imat ćemo i prvu juniorsku utakmicu. Naravno, sada ne možemo da kažemo ko će igrati, s obzirom da još uvek je nepoznanica koje će juniorske ekipe uzeti učešće na ovogodišnjem turniru. Seniorski program, 21 čas i 30 minuta. Kafe Vavilon iz Bele Palanke će odmeriti snage s ekipom pekara Jerma, to je susret iz grupe A. Potom 22 časa i 20 minuta sastaju se Mancovi drugari i frizerski salon Jarni, to je susret iz grupe C. 23 časa i 15 minuta je termin predviđen za početak poslednjeg susreta prve takmičarske večeri ovogodišnjeg turnira. Sastaće se Termo Nikolić i Hotel Dijana. To je inače susret utakmica iz grupe B. Očekujemo i ove godine, kao i svake godine do sada, veliku posetu u proseku od 1500 do, verujemo, finalne večeri 2000 ljudi. Da ponovim još jednom, početak, zvanični početak turnira, večera, stadion kraj kasarne, 20 časova.